General major u penziji Milorad Stupar predstavio je Belu knjigu odbrane Republike Srbije rezervnim oficirima sa teritorije opštine Stara Pazova kao i stanovnicima vojke koji su prisustvovali tribini održanoj sinoć u Vojačkom domu kulture. Nekadašnji načelnik uprave pešadije i prvi komandant 72. brigade za specijalne operacije posebno istakao koncept totalne odbrane, objedinjavanja svih resursa države, vojnih i civilnih, na odbrambenim zadacima u ratu. Mi smo se u ovim uslovima opredelili za vojnu neutralnost i onda gradimo koncept totalne odbrane. Koncept totalne odbrane podrazumeva da svi u Republici Srbiji, od predsednika države, od izvršne vlasti, do svakog onog preduzetnika, odnosno pojedinca, ima zadatak u odbrani zemlje. A nije dovoljno da ima zadatak, mora se i on biti osposobljen za rješavanje određenih zadataka u odbrani. Tribini je prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova i predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović, koji je podržao rezervne oficire koji se zalažu za vraćanje obaveznog vojnog roka i na tribini u Vojki podsjetio prisutne na rezultate aktuelne vlasti u opštini Stara Pazova. 2012. godine, odnosno 2013. godine, bilo 9400 i nešto, još do manje od 2500 staropazovčana građana naše opštine u stalnom radnom odnosu, a da je danas preko 26.200 građana u stalnom radnom odnosu. E sad, zašto je to važno? Zato što su ti ljudi dobili posao i zašto obezbeđuju egzistenciju za svoju porodicu, za sebe i svoju porodicu, kroz ono što svojim radom stvaraju prihode, kažem, za svoje domaćinstva, ali i zato što iz tog dela, od njihove ličnih dohodaka, iz onog dela koji naši preduzetnici i firme u kojima rade plaćaju porez, odnosno doprinos, 72% ostaje lokalnoj samoupravi. Pa sam onda rekao i da razlika u budžetu od 2013. godine koji je bio 1.700.000.000, a da će ove godine biti ostvaren preko 4 milijarde, blizu 4.200.000.000. Sa tribine u Vojki na kraju je poručeno da na izborima 17. decembra Srbija ne sme da stane.